Sredinom februara u rekordnom roku od svega nekoliko dana pojavio se COVID-19 u Italiji pa u Španiji. Slike i videozapisi koji su dolazili odatle bili su zastrašujući. Oboleli su ležali po hodnicima bolnica, sanduke umrlih odvozila je vojska iz pojedinih gradova jer pogrebnici nisu mogli da postignu sve sahrane. Već početkom marta i u našoj zemlji registrovan je prvi slučaj, zatim drugi, treći. Tražili su se kontakti zaraženih i sve je delovalo kao da se virusu može stati na put, ali nije bilo tako. Formirani krizni štab sa najboljim lekarima, epidemiolozima, sa velikim iskustvom, otpočeo je borbu sa novim neprijateljem. Sredinom marta, tačnije 16. marta, naša zemlja proglašava vanrednu situaciju. Svi smo u pripravnosti, građanima je savjetovano da smanje kretanje, a posebno je bilo neophodno zaštititi one naše najstarije sugrađane, koji su najranjivija grupa, gde osim njih spadaju i hronični bolesnici i trudnice. U početku sve nam je izgledalo kao da ćemo ovo sve brzo prebroditi. Nakon toga uveden je i policijski čas, najpre za starije sugrađane, a kasnije za sve ostale. Cijela Srbija je stala. Od 18. marta uveden je policijski čas od 20 časova uveče za sve građane, dok je za one najstarije bilo obustavljeno kretanje u potpunosti. April mesec bio je težak za Srbiju, naročito za grad Niš, koji je postao žarište korone i upravo tamo dogodilo se ono što niko nije želeo. Korona je ušla u gerontološki centar. Dan koji Nišlije nikada neće zaboraviti, a pre svega zaposleni u kliničkom centru koji su nadljudskim snagama uspjeli da smeste više od 200 najugroženijih pacijenata i to samo u jednom danu. U Leskovcu su se danima množili slučajevi, a dosta i medicinskog osoblja se razbolelo. Mjesec dana od kada je koronavirus ušao i na naša vrata registrovano je ukupno 1908 pozitivnih. Hospitalizovana su 1082 pacijenta, a ukupno je testirano 7360 osoba koji su ispunjavali kriterijume slučaja. Nažalost, preminuo je 51 čovjek i to je ono što je svima dokazalo da ova bolest ne bira i da svako od nas može da se nađe u ringu sa novim opasnim virusom. Preminulo je 39 muškaraca i 12 žena. Procenat smrtnosti do posljednjeg izveštaja je 2,67%. Policijski čas je bio i duži, od petka popodne do ponedeljka ujutru, te smo i najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs proveli u izolaciji. Izdržali smo nekako i taj 6. maj. Bio je posljednji dan sa policijskim časom, a svi smo verovali da je pobjeda naša. Brojke su pale na dvocifreni broj. A onda su pale maske i to doslovce. Popuštanje mera i nepoštovanje preporuka smo platili skupo, a veliki teret su podneli lekari. Buknuo je Novi Pazar, Tutin, Beograd, Novi Sad. Početkom jula imali smo 4000 hospitalizovanih ljudi, da više nije bilo ni jednog mesta po bolnicama. Sve dvorane, sale pretvarane su u privremene COVID bolnice, cijelo medicinsko osoblje bilo je angažovano u nezi oko COVID pacijenata, a dnevni bilans novo obolelih nije padao ispod 300. I granice oko nas su počele da se zatvaraju za naše državljane. Tek je avgust počeo da donosi olakšanje, COVID ambulante postojale su praznije, ali strah kako će proći početak škole nije dozvoljavao da krizni štab i malo bude optimističan sa prognozama. Kriva je svakako bila zakrivljena i do septembra i ostao je jedan stabilan trend, dnevno je beleženo manje od 100 novih slučajeva. Nadležni apeluju da je neophodno smanjiti kontakte i držati distancu uz obavezno nošenje maski, ali ne usvajaju ove preporuke svi. Sada čekamo drugi talas koji se najavljuje krajem godine, ali do drugog talasa ostalo je još vremena, dok će nas pikovi, odnosno skokovi, očigledno pratiti u stopu do pojave vakcine. 18 osoba preminulo je od koronavirusom tokom 24 časa, objavljeno je 10. jula, što je bio najcrnji dan u Srbiji. 146 osoba je bilo na respiratoru 12. aprila, to je bilo najviše ljudi u jednom trenutku na mehaničkoj ventilaciji. 445 novozaraženih imali smo u jednom danu, i to 16. aprila, kada je zdravstveni sistem bio opasno prenapregnut. 4000 ljudi je početkom jula bilo hospitalizovano zbog posljedica oboljevanja od koronavirusa. 6. marta registrovan je prvi slučaj infekcije novim virusom u Srbiji. 32.511 iznosi ukupan broj registrovanih slučajeva od oboljevanja od korone od početka epidemije.